Poslanici građanskog pokreta URA, doskorašnji premijer Dritan Abazović i donedavna koordinatorka Ministarstva evropskih poslova Ana Novaković-Đurović kazali su da je izvještaj Evropske komisije o Crnoj Gori dotukao svakodnevnu propagandu o radu 43. vlade. Ocjenjuju da izvještaj Evropske komisije konstatuje dominantno ograničeni napredak u određenim oblastima i da je Crna Gora i dalje umjereno spremna za EU. Bile su najave, bit će ovo najgori izvještaj u poslednjih nekoliko godina za Crnu Goru. Kao što ste vidjeli i sami, to se nije desilo. Dakle, da je ovo bio najgori izvještaj, u njemu bi moralo konkretno da bude pronađeno, da kažem, nazadovanje u procesu evropske integracije, da bude strogo definisano da nije bilo napretka. Izvještaj je potvrdio ono što smo govorili prethodnih godinu i po dana, da je naš suštinski najveći problem vezan za političke kriterijume, odnosno da od političkih kriterijuma zavisi i reforma u pravosuđu. Više puta sam bio javno napadan zato što kritikujem pravosuđe. Evo sada potvrde iz Evropske komisije, najveći problem generalno Crne Gore je nedostatak reformi u pravosuđu. Pozivam predsjednika Skupštine da zajedno u kolegijumu odluče kada će biti datum nove sjednice, što se nas tiče sutra ujutru glasanje za 7. kandidata Ustavnog suda, gospodina Resulbegovića. Dok bivši premijer i ministarka ne vide kritike na račun njihove vlade, u DPS-u i SD-u kažu da je nikad gori i da su za to zaslužne prethodne dvije vlade. Ovogodišnji izvještaj Europske komisije je alarmantan i upozoravajući, a posljedica je blokade političkog sistema i revanšizma karakterističnog za posljednje tri godine. Od avgusta 2020. rukovođeni isključivo političkim revanšizmom, razbili su pregovaračku strukturu koju su činili iskusni ljudi iz oblasti europskih integracija. Obje vlade su ignorisale upozorenja koja su dobijale od Brisela i nijesu poštovale preporuke Venecijanske komisije, niti odluke domaćih sudskih instanci. Privatizovali su institucije i prilagođavali ih potrebama svojih stranaka. Da Crna Gora ostane u živom blatu, pobrinuli su se oni koji su formirali parlamentarnu većinu u kojoj kadrovi DF-a svakodnevno i naporno rade na EU integracijama i budu vezivno tkivo Evropske Crne Gore. Iz SDA konstatuju da je i ovako katastrofalan izvještaj Europske komisije pozitivan u odnosu na ono što je faktičko stanje u Crnoj Gori.